Takmičari Elite 8 Anđela Đuričić i Stefan Karić, koje su ranije spajali, danas su se zbližili ispred sobe za rehabilitaciju, gde su se igrali sa njenim psom Snupijem. "Da li si video šta moj mali radi? Akcija," upitala je Anđela. "Po ceo dan," rekao je Karić. "On nije kući takav, ja ne znam šta da mu radim," rekla je Anđela. "On nije kastriran," upitao je Karić. "Nije, ali nije ni mlad da bi tako nešto radio," rekla je Anđela. Karić je napustio Anđelu kako bi gostovao u radio emisiji Amnezija, gde je govorio o svom odnosu sa Sofijom Janićijević, koju je prepustio Nenadu Marinkoviću Gastozu. "Stefane, ti si bio mister elite," rekao je Munjez, voditelj emisije. "Nekad ti nije bitno da imaš lepotu, nego prijatelje u žiriju," odgovorio je Stefan. "Stefane, šta misliš o Gastozu?" "Malo mu je udaren ego, kao da se bira između mene i nekog muškarca. Samo se prirodno izdešavalo da je na kraju Sofija završila sa Gastozom u šetnji. Dobro je ispalo da odu Mateja i Anđela," rekao je Karić. "Da li postoji mogućnost da se zbližite ti i Sofija?" upitao ga je. "Iskreno ne, nisam ni video devojku par dana," rekao je Karić. "Dobro je," odgovorio je Gastoz.